Ministarstvo odbrane Belorusije saopštilo je danas da su zajedničke rusko-beloruske snage protivvazdušne odbrane pojačane, a nove raketne jedinice premeštene na položaje. Protivvazdušne raketne jedinice napredovale su u naznačena područja i preuzele borbenu dužnost, navodi se u kratkom saopštenju ministarstva, prenosi Reuters. Kako je ranije saopštio beloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko, zbog zaoštravanja situacije na zapadnim granicama Savezne države pojačano je regionalno grupisanje trupa. Ministarstvo odbrane Belorusije je pojasnilo da će ukupan broj kontingenta oružanih snaga Rusije u zajedničkoj grupi biti oko 9.000 ljudi. Dve zemlje planiraju da održe zajedničke vazduhoplovne vežbe u drugoj polovini januara, počevši od sljedećeg ponedjeljka, prenosi Reuters. Belorusija je blizak saveznik Rusije, koju je dozvolila da koristi njenu teritoriju kao jednu od lansirnih rampi za svoj napad na Ukrajinu 24. februara, a Kijev je više puta upozoravao da bi Moskva mogla da koristi ovu državu za pokretanje novih napada, navodi britanska agencija.